Danas sa nama prisutan i dr. Hafiz Safvet Efendija Halilović, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Evo, vi ste danas između ostalog ispred IPF-a dodijeli skromne nagrade novim hafizima. Šta nam možete reći o ovom velikom događaju koji se danas odigrao? Bismillahirrahmanirrahim. Doista velik događaj je za grad Zenicu, velik događaj za Srednju Bosnu, za cijelu Bosnu i Hercegovinu, velik događaj za ummet, cijeli ummet Hazreti Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem. Da smo ovo troje hafiza, dakle, danas ovdje prisustvovali njihovoj hafizskoj dovi. Zehrudin Efendija Rešić, njegova čerka Sumeja i najmlađi hafiz u Bosni i Hercegovini, ova djevojčica Fatima Skoplja, koja je iz moga mjesta, iz moga poratja Poljske. Ja sam iz tog istoga mjesta, dakle, ona, njezin babo je moj školski, dakle, bio u osnovnoj školi Dževdet ili Dževdo, s kojim smo išli zajedno 8 godina u osnovnu školu. Hvala dragom Allahu Dželešanu da imamo ovakve skupove i da imamo, dakle, našu omladinu, a evo i starije ljude koji uče Kur'an i koji su razumjeli da je Kur'an nešto sveto, nešto veliko. A ja bih samo kazao ovdje ovaj detalj. Zašto su hafizi Kur'ana toliko privilegovani, zašto evo hrle hiljade ljudi da bi došli na ove hafizske dove, zašto oni imaju posebno mjesto u islamskoj tradiciji? Upravo zbog toga što oni su čuvari Allahove riječi, autentičnosti Allahove riječi. Hafiz znači čuvar, onaj koji čuva Kur'an onako kako je objavljeno poslaniku sallallahu alaihi ve sellem. A poruka je u tome, dakle, da Kur'an će ostati neizmijenjen, Kur'an će ostati vječni Allahov govor sve do sudnjega dana, pa upravo zbog toga što su hafizi čuvari Allahove riječi, oni imaju tu privilegiju, jer preko njih se zapravo čuva islam, čuva se autentičnost islamskog učenja. I još bih ovdje dodao ovom prilikom, s obzirom da smo u Zenici, da je ovih dana desio se također jedan vrlo značajan događaj, a imali su učešće u njemu i Zeničani. Naime, četvero insana iz reda bošnjačke uleme primljeni su u Svjetsku uniju islamskih učenjaka kojim predsjedava uvaženi šejh Jusuf al-Karadavi. To su, evo pobrojeću ih, dakle, uvaženi hafiz profesor dr. Halil Efendija Mehtić, nekadašnji muftija ovdje i istaknuti alim i karija. Ne treba ništa posebno govoriti, alhamdulillah je prihvaćen i primljen. Zatim profesor dr. Suleiman Topoljak, koji je s ove gore liste, mada je u Bihaću, jel tako? Profesor Fikha i Usuli Fikha, istaknuti bošnjački alim. Zatim naš kolega sa fakulteta koji je nedavno doktorirao, dr. Mensur Valjevac, također je prihvaćen, i profesorica Muvedeta Halilović. Eto, koja ima prezime kao i ja, to je moja supruga, ali to nije ništa značilo što ona je moja supruga, nego je ona svršenica medrese i svršenica Al-Azhara u Kairu i daija u redu žena, dakle, jer Unija također ima, dakle, jedan značajan broj žena, alimki, koje su iz raznih dijelova svijeta, dakle, iz Maroka, iz Malezije. Šta više, šejh Kardavi se izuzetno raduje, dakle, kada neko iz reda žena alima, dakle, kada bude primljen. Još su neki, dakle, pokrenute procedure za još neke, inšallah, kandidate. Ovo je sad ovo četvaro, dakle, slobodno sam reći, Zeničana ili ljudi koji su na izvjestan način vezani za Zenicu ovdje, koji su primljeni u Svjetsku uniju islamskih učenjaka. Pa evo, još jedan Mubarek, pored ove Mubarek hafizske. Baš na kraju teo da kažem, profesor, da se Allah nagradi. Ovo je zaista bio jedan ukras ili šlag na tortu, kako se može reći, sa ovom vješću koju ste nam ukradali. Alhamdulillah, hvala lijepo na vama što pratite.